Dugo su Hrvatska i ceo Balkan čekali povratak Roberta Soldića. 21 mesec i 15 dana tišine. Povreda, pauza, neizvesnost, a onda eksplozija. Jedan udarac bio je dovoljan da podsjeti svet ko je RoboCop. Borac koji ne zna za korak unazad. Nokaut mašina. Poslednji čovek koji je porazio UFC šampiona Drickusa du Plessisa. Ali priča Roberta Soldića nije samo o nokautima. Njegov put vodi od siromašnih ulica BiH preko evropskih titula do azijskih arena i dvostrukog MMA šampiona. Njegova pravila su jednostavna. Ako te svi izbegavaju, onda si na pravom putu. Ovo nije samo priča o borcu, ovo je priča o mentalitetu, o povratku, o gladi, o RoboCopu. Thank you for your cooperation. Good night. Roberto Soldić je danas možda i najbolji nokauter van UFC organizacije. Rođen je 25. januara 1995. godine u porodici Hrvata u Vitezu, Bosna i Hercegovina. U detinjstvu lopta mu je bila glavno oružje. Fudbal, školski tereni, snovi o velikim klubovima, ali sudbina je imala drugačiji plan. Prvi kontakt s judom otvorio mu je vrata borilačkog sveta, a onda ogromna inspiracija, Mirko Krokap Filipović. Kao klinac Roberto je gledao njegove borbe i osjećao da pripada tom svetu. Želeo je da krene njegovim putem iz ringa i kaveza pravo ka šampionskim titulama. Znaš šta, ja mislim da je Mirko Filipović u biti i razlog zašto su mnogi krenuli s ovim Ja sam prostorima. ko prvi, pa sećam se. Ja se s ovim bavim zbog Krokapa, realno. Tada MMA postaje novi izazov i nova obsesija. Vitez nije imao modernu dvoranu, kaveze ili vrhunske trenere, zato je Roberto putovao. Sala u jednom gradu, tatami u drugom, Bosna, Hrvatska, gde god je bilo prostora i sparing partnera. Roberto Soldić je MMA karijeru započeo 19. septembra 2014. godine, debitantskim mečom u lakoj kategoriji na događaju Arti Fighting Championship 3, u Ljubuškom, Bosna i Hercegovina. Protivnik mu je bio Ante Alilović, a Soldić je slabio tehničkim nokautom u drugoj rundi. Iste godine nastavio je niz pobjeda savladavši Mladena Ponjevića submission tehnikom u prvoj rundi samo 35 sekundi od početka borbe na MMA događaju u Metkoviću, Hrvatska. Njegova posvećenost i talent ubrzo su privukli pažnju pravih ljudi. 2015. godine Soldić je upoznao svog sadašnjeg trenera i menadžera Ivana Dijakovića, koji je od tog momenta postao ključna figura u njegovom usponu. Iste godine preselio se u Düsseldorf, Nemačka, gde je počeo da trenira u UFD džimu. Tamo je konačno mogao da se posveti sportu na najvišem nivou. U martu 2015. godine borio se protiv Save Lazića i slavio tehničkim nokautom već u prvoj rundi, potvrdiši svoj status sve opasnijeg borca. Nije Robo bio tad, brate, ni blizu sad ovoga, znaš. On je tad bio, doveden lik da ga ja malo izvozam i, Samo 2 meseca kasnije RoboCop ulazi u oktagon sa Vladimirom Prodanovićem u sklopu SBC organizacije u Odžacima. Roberto Soldić! Nakon ovoga sledi poraz. Marko Radaković je doneo Soldiću prvi profesionalni poraz odlukom sudija na Montenegro Fighting Championship 3 događaju. Nakon ovoga sledi pobjeda, a onda borba sa Vasom Bakočevićem za šampionski pojas SBC-a. U plavom uglu dolazi iz Nemačke i predstavlja University of Fighting Team iz Düsseldorfa. Težak 79,2 kg. Skor 5 pobjeda i 1 poraz. Molim vas pozdrav za Roberto Soldića! U crvenom uglu
najbolji i najatraktivniji crnogorski MMA borac, prvak organizacije World Fighting Challenge, VFC and Mixed Fight Night, član najjače evropske MMA organizacije KSW, težak 78,4 kg, ima skor 22 pobjede, 10 poraza, pozdravimo Vasu Psychopath Bakočević! Borci, pravila znate, slušajte moje instrukcije. Kada kažem stop, zaustavite borbu. High kickovi su zabranjeni. Pozdravi se! U 18. juna 2016. sledi poraz od Jaroslava Amosova, koji je u tom momentu bio na skoru 16-0 i koji će kasnije postati šampion Bellatora. Ipak, 4 meseca kasnije Soldić ulazi u oktagon sa Pascalom Kloserom, kojeg dobija tehničkim nokautom i tako osvaja pojas švajcarske MMA organizacije. Taj meč je bio početak njegove serije pobjeda i velike reputacije kao najvećeg borilačkog talenta sa prostora jugoistočne Evrope. Soldić se borio za titulu Final Fight Championshipa protiv Ivice Truščeka na FFC-u 27 Noć šampiona, koja je održana 17. decembra 2016. godine u Zagrebu. Soldić je pobedio tehničkim nokautom i postao šampion u welter kategoriji. 11. marta 2017. godine debitovao je u Superior FC u borbi za titulu welter kategorije na događaju Superior FC 16 u Darmstadtu, Nemačka. Suočio se sa Poljakom Rafaelom Levonom i slavio tehničkim nokautom u trećoj rundi. Ova pobjeda donela mu je 4. titulu u manje od godinu dana i potvrdila njegovu brzinu uspona. Levon is very strong fighter. I have good preparation here in my gym, UFD gym, and I don't have a fear for anyone here. And when I'm ready, just tell me date and I come. Na Superior FC 18, samo nekoliko meseci kasnije, Soldić je uspešno odbranio svoju titulu savladavši Deza Parkera tehničkim nokautom u prvoj rundi. Naredni izazov doneo mu je debiju u jednoj od najjačih evropskih MMA promocija, Cage Warriors Fighting Championship. 14. oktobra 2017. godine na već pomenutoj organizaciji Roberto se suočio sa Luisom Longom. Iako je već posjedovao 4 pojasa i niz pobjeda, još uvijek je bio smatran outsiderom. Ipak, to ga nije sprečilo da dominira. Brutalnim udarcem nogom zadao je prvi udarac, a potom završio borbu ground and poundom u prvoj rundi. A onda je kraj 2017. godine doneo najveći moment karijere. U decembru je Roberto Soldić debitovao u poljskoj MMA promociji KSW-u po 5. put u jednoj godini ulazeći u kavez. Sa samo 10 dana priprema prihvatio je borbu za titulu u welter kategoriji protiv iskusnog šampiona Borisa Mankovskog. Mankovski je prvobitno trebalo da se bori sa Drikusom Duplessisom, ali je zbog povrede ovaj meč otkazan. Na KSW-u 41, nakon 3 napete runde, Mankovski i njegov tim su bili primorani da odustanu zbog povreda, čime je Soldić osvojio svoj 5. šampionski pojas. Yeah, it's my work, you know. I believe in my... Thank you. Thank you. Congratulations, Roberto. He's really tough. Ova pobjeda donala mu je veliku medijsku pažnju u Poljskoj i širom Evrope, a u uglu pored svog originalnog tima imao je i iskusnog savjetnika Hektora Lombarda. Nakon toga Soldić je otvoreno izazvao Drikusa Duplessisa. Roberto, dobro, are you ready? Yes, I'm ready, always. What do you want to show tomorrow? Tomorrow it's gonna be good fight. Dobra valka już jutro. And I'm ready to go
Prva odbrana KSV titule donela je epohalni susret Soldića i Južnoafrikanca 14. aprila na KSV-u 43. Duplessis je tada skinuo Soldića sa trona tehničkim nokautom nakon što ga je oborio levim krošeom. Ipak, njihova priča nije se tu završila. 2 godine kasnije na KSV-u 45 Soldić i Duplessis su se ponovo sreli, a ovog puta Roberto je nokautom u 3. rundi vratio titulu i dokazao da je nepobediv u svom stilu. Soldić je prešao u srednju kategoriju kako bi se 14. novembra 20. godine na KSV-u 65 suočio sa bivšim KSV šampionom srednje kategorije Michalom Materlom. Roberto je pobedio tehničkim nokautom u prvoj rundi. Posle pobjede nad Materlom, Soldić je ispunio san. Počeo je da trenira sa svojim idolom Mirkom Krokap Filipovićem. Jak je trening bio. Potežak i Mirko je Mirko, gledam, stojim, što se kaže, da, dreams come true. I ostvario sam san da dođem, da vidim to sve. Iskustvo legende Pride organizacije donelo mu je dodatnu sigurnost i fokus. Upravo tako spreman 4. septembra 21. na KSV-u 63 tehničkim nokautom u 3. rundi savladao je Patrika Kinsla i odbranio titulu welter kategorije. Godinu dana kasnije usledio je Final Boss i ujedno posljednji protivnik u KSV organizaciji. Soldić se borio za KSV titulu u srednjoj kategoriji protiv šampiona Mameda Kalidova 18. decembra 2021. godine. Prekaljeni 41-godišnji Poljak sa 43 profesionalne borbe ušao je u oktagon nakon brutalnog nokauta nad Scottom Askamom. Ipak, Soldić je nokautom srušio Kalidova i tako osvojio pojas srednje kategorije, te postao dvostruki šampion već pomenute organizacije. Sa 26 godina, 20 profesionalnih pobjeda i osvojenim titulama, Soldić više nije imao šta da dokazuje na evropskoj sceni. Početkom 22. krenula je trka, sve velike organizacije želele su njegov potpis, uključujući i UFC. Ponudu UFC-a odbio je zbog loših finansijskih uslova, a potpisao je sa azijskim gigantom One Championshipom. Debi, međutim, nije prošao kako je zamišljao. Murad Ramazanov ga je u prvoj rundi pogodio nedozvoljenim udarcem kolenom, zbog čega je meč proglašen za no contest. U ranim satima 5. maja 23. godine na istorijskom One događaju u Denveru, prvom na američkom tlu, Roberto Soldić doživeo je težak poraz. Ušao je odlučno, kontrolisao prvu rundu i bio konkretniji, ali u drugoj rundi švedski borac Zabestijan Kadestan pogodio ga je laktom, nakon čega je nastavio seriju preciznih udaraca i tehničkim nokautom za 45 sekundi završio borbu. Bio je to 4. poraz za Soldića. Nakon meča 28-godišnji Vitežanin se obratio navijačima preko društvenih mreža, svestan da je ovo samo jedan od izazova na njegovom putu. Nakon gotovo 2 godine pauze zbog povreda, Soldić se vratio u oktagon 20. februara 25. godine. Bez obzira na dužu pauzu, njegova forma nije izbledela. U meču protiv Sajida Arslanlijeva na One 117 priredbi u Kataru, Soldić je odmah preuzeo kontrolu. Arslanlijev je krenuo agresivno, pokušavajući da sruši Soldića i nametne svoj ritam, ali bezuspešno. U pravom trenutku Roberto je iskoristio priliku i snažnim levim krošeom nokautirao protivnika. Bio je to povratak kakav se retko viđa. Brutalan, odlučan i bez milosti. Nakon ubedljive pobjede nad Sajidom, Roberto Soldić se sprema za novi izazov. Iako je član azijske One organizacije, RoboCup će se 6. septembra na Fejmu 27 u Gljivicama vratiti u poljski ring. Ovaj put kao bokser. Protivnik mu je Tomaš Adamek, bivši svetski prvak u poluteškoj i kruzer kategoriji, poznat po borbama sa najvećim imenima, uključujući i Vitalija Klička. Soldić u boksu nije početnik. Do sada ima 4 profesionalne pobjede. Profesionalni bokserski debi napravio je 2. aprila 2016. godine u Dizeldorfu, nokautiravši Gorana Ristića u prvoj rundi. Narednih godina zabeležio je još 3 pobjede u Nemačkoj. Sa 30 godina već ima 21 MMA pobedu, od čega 18 nokautom, što ga čini verovatno najboljim nokauterom van UFC-a. Pitanje koje se sada nameće jeste da li ćemo Roberta Soldića jednog dana vidjeti u najelitnijoj MMA organizaciji na svetu, UFC-u.